Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu već petu godinu za redom organizuje studentsku radionicu posvećenu poslovanju u Kini. Republički ministar za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović kaže da su Srbija i Kina pronašle novu zajedničku viziju partnerstva. Ona se zasniva na tehnološkom razvoju. Ova trodnevna radionica idealna je prilika da kroz jedan interaktivan rad u grupama i mentorsku podršku, što je po meni najvažnije, a mentorska podrška dolazi zaista od ljudi koji su prepoznati kao oni koji mogu da prenesu svoje znanje, da studenti steknu nova znanja i osete čari realnog poslovanja. Zahvaljujući velikim konferencijama koje smo imali septembra prošle godine na Univerzitetu u Novom Sadu, podsjetit ću da je jedna bila ministarskog nivoa, druga rektorskog, intenzivirali smo saradnju i uspeli smo da ostvarimo saradnju sa vodećim univerzitetima u Kini. Ova radionica je izuzetno važna, pre svega zbog toga što postajemo svesni činjenice da univerzitet u Novom Sadu mora naći svoje mesto u svetu, ali ne samo u onom delu koji se tiče Evrope. Budućnost pripada i nekim drugim delovima sveta. Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu je najveći fakultet u regionu sa 14.000 studenata. Tu se studiraju sve inženjerske struke i predstavljamo praktično osnovu razvoja naše ekonomije. Čuli ste našeg dekana koji je rekao da iz ove sredine poteklo preko 100 kompanija koje su uglavnom u Novom Sadu situirane i da ove najvažnije kompanije imaju godišnji iznos preko 50 miliona evra, što je naša isto nešto čime se izuzetno ponosimo i čime unapremećujemo ekonomiju i grada i Vojvodine i Republike Srbije. Uvodno predavanje na temu poslovna kultura i privredni razvoj Narodne Republike Kine održao je docent dr. Nikola Zivlak sa Šangajskog univerziteta. On je bivši student Departmana za industrijsko inženjerstvo i menadžment Fakulteta tehničkih nauka. U ovom događaju prisustvovali su i predstavnici ambasade Kine u Srbiji.